pentru ce te trupi. Muia zrache, plec-o nebarită, uite-ne pe spână și rugatită. La uslaie, o apiesma, frate, o va ascuțai, tu rugam la pânte. O să desie, ca la țvieta cece, apă o sfertă bună să n-amerge. Cu omul, orul ne sfinuie, ne mai atâta, e pe scobolul. Seminarule, o să ce-ți avice, o dragă din alături pe sedice. Cu nouă, legiu n-am avut din, dobro-i o zdravie, sfiram de lăriudii. Iudii venuri, astăzi buina treaba, momosițe, tinta odgovărăi. Ia de gustă, măi abraci-o mima, al mene teșca, povesc o copilă. Oi ce limote, ona pocosite, ima mea priguștea ce s-a mă biti. Dar gândise, uite tu ostașe, Ana Nirodi, scornul zapirvașe. Ruze tito, miti se cune mă, da s-a atruga, puta ne screde mă. Dobar pusi, n-am a ostavio, za ova na mne, što si obolio. Žalost teška, a tuga velika, reči je vlada, ljubljanska klinika. Medicina sve o sebe dala, da izleči našega maršala. Druga tita, provođu svoga, koji je se desio od Boga. Jer u svijetu niko se ne rodi, da živimo ta, da svoj narod vodi. U hiljadi devetostotini, osam deset i drugoj godini. U tri sata i nešto minuta, hrabro je srce, ti to odjuta. To je bilo četvrtoga maja, ovaj datum, pak se stvaraja. Zvijezde stale, pa se pogledale, a fabrike turno zasvirale. Turno pište, žalostno je čuti, mrtvojega će pita na poluti. Braćo moja, još gore ga jada, kad voz dođe u po Beograda. Narod plače, bujno cvijeće drema, ne vjeruju da ga više nema. Kad ga nose, to je čitoj kući, oće je srce od bolova kući. Sunce stalo i ono gledalo, pita prate veliko i malo. Dok je caju srca i fabrike, pita prate naše republike. Narodi iz drugoga kraja, milijonska skupila se raja. Naše milojanje, probudi se, ostavi spavanje. Oko gledaje, narodi patiju, svi za to moje gorke su veliju. Bilo je para, bilo je savake, dok je Tito vodio nas brate. Drug je Tito svima dobar bio, nikoga nije na vjere dijelio. Nikog nije na vjere dijelio, zato ga je zato i volio. Pozdjedinju, neka raste cvjeće, vašim putem vječito se kreće. Druže Tito, niti se kunemo, da sa je tvoga puta ne skreće.